30. juna prošle godine istekao je rok da lokalne samouprave u Srbiji usvoje lokalne antikorupcijske planove. To je jedna od najvažnijih obaveza u sprovođenju akcionog plana za poglavlje 23 u pregovorima za priključenje Srbije Evropskoj uniji. Prema podacima Nacionalne koalicije za decentralizaciju, situacija nije sjajna. Na nacionalnom nivou pokazatelji nisu baš blistavi. U ovom trenutku od 145 jedinica lokalne samouprave, 77 je usvojilo planove, ali je samo 14 formiralo radna tela za praćenje sprovođenja, što je po mom mišlju ključni instrument koji omogućava da se ovi planovi na lokalu isprovode. Na diskusijnom forumu u Pirotu predstavljeni su rezultati monitoringa za 15 gradova i opština u Nišavskom, Pirotskom i Topličkom okrugu. Slični su kao i na državnom nivou. Od ovih 15 gradova i opština koje smo analizirali, ni Niš, ni Prokuplje, ni Pirot nisu izradile planove. Konkretno za Pirot nemamo podatke, osim što imamo podatak da prosto da taj dokument ne postoji, dakle takođe Prokuplje isto, u Nišu je izrada započela, ali se upravo pokazao problem u jednoj specifičnom pitanju, a to je učešće javnosti, odnosno spremnost lokalne samouprave da zainteresovanoj javnosti, da civilnom društvu i drugim zainteresovanim akterima na neki način prepusti da učestvuju u odlučivanju i kreiranju plana. Iako je u ovoj oblasti Srbija usvojila najmodernije evropske zakone, u borbi protiv korupcije nije se mnogo odmaklo, jer se zakoni u praksi ne primenjuju. Indeks percepcije korupcije u Srbiji je 43, u najrazvijenijim zemljama u svetu više od 80. Po ovom pokazatelju Srbija je na poražavajućem 77. mestu u svetu, u krugu zemalja koji uglavnom dolaze sa afričkog kontinenta. Kako između ostalog istaknuto na diskusijonom forumu u Pirotu, da bi se ovaj problem rešio, neophodno je da se pored državnih organa, lokalnih samouprava, aktivno uključe i jedinice civilnog društva.